Dragi prijatelji, pobjedili smo. Ubjedljivo smo pobjedili i ujedinjena opozicija ima člana predsjedništva Bosne i Hercegovine koji ima najveći broj glasova u novom predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Hvala svima koji su na ovim izborima glasali za mene. Hvala i onima koji nisu glasali. Sve je to dio demokratije u Bosni i Hercegovini. Večeras želim reći da nije vrijeme ni za kakvu euforiju i triumfalizam. U ovom momentu želim da se sjetim svih obespravljenih i siromašnih ljudi u Bosni i Hercegovini. Znam kada oni večeras gledaju ovu preskonferenciju da ti ljudi nemaju razloga da slave. Zbog tih ljudi poručujem i svim političarima u Bosni i Hercegovini, tek kad većina ljudi počne da slavi u ovoj zemlji, zato što im je život bolji, onda i mi imamo pravo da slavimo. Moramo biti spremni da jednako brinemo o svim ljudima. I o onima koji su glasali za nas, kao i onima koji nisu glasali za nas. Ljudi moraju biti jednaki u Bosni i Hercegovini. Večeras mislim da trebamo malo smiriti i emocije i uzavrele strasti. Nijedan političar u ovoj zemlji nije vrijedan da se komšije zbog njega svađaju. Moramo se ujediniti i okupiti zajedno za opće dobro naše zemlje. Večeras želim uputiti jednu poruku Evropskoj uniji. Prvi put, otkako postoje višestranački izbori, izabran je i član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda koji je socijaldemokrata. Bosna i Hercegovina je Evropa u malom. Ovo je šansa i za Evropu da stabiliziramo ovaj dio Evrope. Ovo je šansa i za Bosnu i Hercegovinu da pokrenemo pozitivne procese. A Evropsku uniju večeras pozivam da što prije Bosni i Hercegovini dodijeli kandidatski status, jer mjesto ljudi u ovoj zemlji i jeste u Evropskoj uniji i u NATO-u.